turnir u malom futbolu, na kome učestvuju lokalne futsal ekipe u seniorskoj konkurenciji. Znači, tu su Policijsko sportsko udruženje Midžur 192, KMF Pirot, Pirgost i ekipa iz Babušnice, isto također futsal ekipa. Također, u mlađim kategorijama bit će prisutne ekipe, odnosno uzet će učešće, ekipa škole futbala Libero iz Pirota, ekipa Radničkog i ekipa KMF Pirot. Ovom prilikom bi se zahvalio Crvenom krstu, lokalnoj samoupravi, vama medijima što ste podržali ovu našu akciju, svim građanima koji su se odazvali našem pozivu, koji su stavili dobrovoljni prilog, koji ćemo inače usmeriti za poboljšanje rada Narodne kuhinje, obzirom da u jednom delu godine nema sredstava dovoljno da se finansira Narodna kuhinja. Nadam se da će ova sredstva koja sada prikupimo poslužiti za to, pa će građani moći na to potrebno i u tom periodu da koristi usluge Narodne kuhinje.